Pozdrav svima, u ovom videu radimo uglove trougla. Dakle, ono što svi treba da znamo jeste da je zbir unutrašnjih uglova u trouglu alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, dok je zbir svih spoljašnjih uglova alfa 1 plus beta 1 plus gama 1 jednako 360 stepeni. I ono što treba da znamo jeste da je zbir unutrašnjeg i njemu odgovarajućeg spoljašnjeg ugla jednak 180 stepeni. Pa, od prve slike, sa obzirom da imamo da je recimo beta 43 stepeni, betu 1 ćemo dobiti, s obzirom da je beta plus beta 1 180, kao 180 stepeni minus 43 stepeni, što znači da je beta 1 jednako, ovdje će biti 7, 3, 137 stepeni. Sad tražimo alfa 1, dakle imamo da je alfa 1 jednako 180 minus alfa, odnosno minus 68 stepeni, pa će alfa 1 biti jednako, dakle ovdje imamo 2, 1, 112 stepeni. Ostalo nam je gama i gama 1. Dakle, možemo li preko spoljašnjih ili preko unutrašnjih. Pošto imamo dva unutrašnja, treći ćemo naći kad od ukupnog zbira, što je 180, oduzmemo zbir ova dva, 68 plus 43. Pa će gama biti jednaka 180 minus 8 i 3 11, 6 i 4 10 i 1 11, dakle 111. Pa će gama biti jednaka 0 minus 1 9, 7 minus 1 6, pa je to 69 stepeni. Dakle, s obzirom da je gama 69 stepeni, gama 1 će biti u stvari 180 minus 69, što je 111 stepeni. Kako drugačije možemo naći spoljašnji ugao? Pa, recimo, alfa 1 bi bila jednako zbiru unutrašnjih uglova game i bete. Odnosno, u ovom slučaju alfa 1, ako nam je gama 69 stepeni, a beta 43, alfa 1 je dakle 9 i 3 je 12, 2 je 1 i to će biti 112 stepeni. Vidite da je alfa 1 112 stepeni, tako da je to drugi način na koji možete naći spoljašnji ugao. Dakle, spoljašnji ugao će biti jednak zbiru dva unutrašnja ugla, dakle, koja nisu njegov susret. Idemo na sljedeću sliku. Šta ovdje imamo? Dakle, ovdje imamo da je beta 1 100 stepeni, što znači da će beta biti jednaka 180 stepeni minus 100, odnosno beta će biti 80 stepeni. Sad kad imamo betu, gamu ćemo naći tako što ćemo od ukupnog zbira svih uglova oduzeti, dakle, alfa plus beta, što je 33 plus 80 stepeni, odnosno gama će nam biti jednaka 180 stepeni minus ovo je 3, ovo je 11, pa će gama biti jednaka 0 minus 3 je 7, 7 minus 1 je 6, pa je to 67 stepeni. Tražimo alfa 1. Alfa 1 će biti jednaka, dakle ovo 113 stepeni u stvari bila alfa plus beta, što znači da je gama 1 u stvari 113 stepeni. Alfa 1, dakle, dobit ćemo kad od 180 oduzmemo 33 stepena ili možemo kao gama plus beta, dakle, sve jedno na koji način. Dakle, u ovom slučaju, dakle, ovdje je 7, ovo je 4, pa je to 147 stepeni i ovim smo, dakle, rešili ovaj zadatak. Dakle, ponavljamo da je bitno da znate da je zbir svih unutrašnjih uglova u trouglu 180 stepeni, zbir svih spoljašnjih 360 stepeni i da je alfa plus alfa 1 jednako 180 stepeni, odnosno zbir unutrašnjeg i njemu odgovarajućeg spoljašnjeg ugla je 180 stepeni. Idemo na drugi zadatak. Nacrtajte trougao ABC. Dakle, crtamo bilo kakav trougao.
i obeleži njegove unutrašnje. Dakle, prvo ćemo temena A, B, C, obeležavamo velikim latiničnim slovima i njegove unutrašnje uglove alfa, beta i gama. I spoljašnje uglove, dakle, docrtamo ovako, ovdje je alfa 1, ovdje će biti beta 1 i ovdje će biti ovako gama 1. Ako je alfa 1 jednako 130 stepeni i beta jednako 105 stepeni, pronađi beta 1, gama 1. Pa beta 1 ćemo odmah, dakle, s obzirom da je zbir unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla 180, a nama je beta 105, dakle to će biti 180 minus 105, odnosno beta 1 će mi biti, dakle ovo je 75 stepeni. Sad kad smo to našli, tražimo i gama 1. Dakle, možemo ili prvo preko unutrašnjih da nađemo prvo gamu, pa tek onda gama 1. A možemo i preko spoljašnjih, s obzirom da imamo alfu 1 i imamo beta 1. Dakle, znamo da je alfa 1 plus beta 1 plus gama 1 jednako 360 stepeni. Pa ćemo onda, dakle, to dobiti kao, dakle, gama 1 će biti jednaka 360 stepeni minus beta 1 plus alfa 1. Odnosno, gama 1 će biti jednaka 360 stepeni minus, dakle imamo 130 stepeni plus 75 stepeni, pa će gama 1 biti jednaka 360 stepeni minus, ovo je 205 stepeni, pa će gama 1 biti jednaka, dakle ovdje je 5 i ovdje će biti 5 i imamo da je 3 minus 2 je 1, pa je to 155 stepeni. I ovim smo mi rešili ovaj zadatak, dakle alfa se ne traži, traži se samo gama 1, što smo mi već našli. Dakle, imamo da je zbir svih spoljašnjih uglova 360 stepeni. To je sve za ovaj video, pozdrav!